Još jednu bitnu temu otvaramo u našem jutarnjem programu. Tema je ekonomija. E sad, ja dok sam se juče malo pripremala za ovo gostovanje, istražujemo svim najnovim informacijama, svega sa svim što se tiče novca i idu ovako naslovi. Srpska je prezadužena, Srpska nije prezadužena. Srpska je prezadužena, podižemo novi kredit. Opet neki zvaničnik iz Republike Srpske kaže nikad nismo u boljoj situaciji bili, Srpska nije prezadužena. Pa da vidimo stvarno kakvo je to pravo stanje. Naš vaš gost ovoga jutra je profesor Milenko Stanić, ekonomista. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala. Jesam bila u pravu sa ovim naslovima? Pa da, upravo tako su ti naslovi. Naravno, zavisi koji ih postavlja. Na jednoj strani je pokušaj da se stvari prikažu ljepšim nego što jesu, a na drugoj strani je objektivan pristup koji govori da stanje u ekonomiji nije dobro. I zaista je to tako, jer ako posmatramo i indikatore koji su već dostupni, zvaničnih statistika domaćih, ali gledajući pola je godine, naravno, ali možemo sa sigurnošću konstatovati da što se tiče ekonomije ne možemo da kažemo da će ova godina biti upamćena po ekonomskim uspjesima, nego ćemo više i realno je procijeniti govoriti o ekonomskim neuspjesima. Tu su i unutrašnji i spoljni faktori, međunarodno okruženje, ratovi, krize. Više se troši, manje se radi i proizvodi. A unutrašnji problemi su još veći na okvire međunarodne i imamo dakle unutar Bosne i Hercegovine snažne političke tenzije, sukobe. One nisu prijatelji ekonomije i ekonomskog rasta. Imamo i sankcije značajne prema Republici Srpskoj od finansijskog sektora, a također i činjenica da je ova godina predizborna godina. A zna se kad su izbori, te godine su propale za ekonomiju. Mnogo se ulaže, mnogo se troši, malo se radi. I malo se narodu daje. Da, mnogo je faktora koji negativno utiču na ekonomska kretanja, a gotovo je teško izvojiti bilo koji faktor koji bi išao u suprotnom pravcu i koji bi doprinio ekonomskom rastu i razvoju ove godine. Ispratili ste ove sankcije koje su bile prije dva dana, najnovije sankcije. Konstantno imamo neke sankcije, to se provlači. Je li to sve utiče na stanje u Republici Srpskoj? Je li nas to ono, kako da kažem, malo po malo ranjava? Apsolutno. Problem je što su te sankcije u kontinuitetu, u dužem vremenskom periodu, ciljane, usmjerene prema rukovodstvu Republike Srpske, prema ključnim nosiocima političke vlasti u Republici Srpskoj. Možda pojedinci, vjerojatno pojedinci, manje stradaju ti sankcija, ali stradaju institucije koje vode ti pojedinci. Žeće, dakle, na kraju ipak cjelokupni račun plaćaju građani Republike Srpske. I evidentno, odustajanje od brojnih projekata od Evropske komisije koji su započeti ovdje, nemogućnost da se po planu budžeta, jel, zadužimo na međunarodnim tržištima, ali znamo da je ove godine planirano u budžetu koji je usvojen krajem prošle godine da se 810 miliona konvertibilnih maraka ove godine pozajmi na međunarodnim tržištima. Gotovo je nemoguće očekivati da će se bar manji procenat tih sredstava angažovati na međunarodnom tržištu, znači da vlada mora tražiti rješenje na unutrašnjem tržištu, onda je to problem. Ako vlada uzme novac, taj novac ne ostaje za privredu i privredne aktivnosti. Zbog toga nema faktora koji idu u pravcu poboljšanja ekonomske situacije. Jel slušate izjave ministra financija gospođe Zore Vidović? Da. Njene izjave su zaista čudne i razumijem da funkcioner pokušava da opravda resor koji vodi, da prikaže stvari bolje nego što jesu, ali nedostaje tu zaista nimalo kritičnosti, nedostaje nimalo realnosti. Zaista stanje je izuzetno loše. Mi imamo na jednoj strani povećane prihode u budžet, ali i direktni porezi negdje 17% i indirektni porezi, PDV, negdje oko 10%. To su visoke stope rasta, zaista povećanje prihoda. Ali to nije dovoljno. Nije dovoljno zato što smo uzimali ranije kredit kad vjerovatno nismo trebali i što smo trošili i razbacivali novac tamo gdje nismo smjeli trošiti. Koliko je investicionih projekata nepotrebnih
u koje su uloženi desetine i stotine miliona korintnih maraka. Uzmimo sportske dvorane u Banja Luci, teniski tereni, značajne ulaganja. Ogroman novac. Da, u Višegrad, mnogo izgubljenih sporova, arbitraža, stalna ulaganja, nepotrebna u Jahorinu. Dakle, ulaganja koja neće sigurno povratiti uloženi novac. To su promašene investicije. I sad kad se nagomilaju te investicije, kad se prikupe deficiti u nizu godina, onda ništa ne znači i ovo povećanje prihoda, direktni i indirektni, jer jednostavno nikako nije moguće stići deficite i pokriti deficite i obezbijediti dovoljno novca da se pokriju svi promašaji koje se dešavali u nizu godina, prethodnih godina. I tako će, nažalost, biti i u budućem vremenskom periodu. Uvijek ćemo morati značajno više da prikupimo i obezbijedimo sredstava, pošto nema internih izvora, onda će uvijek morati se računati na kreditna zaduženja i smanjenje potrošnje određenih budžetskih korisnika da bi poravnali budžetske prihode i budžetske rashode. I vi ste sami spomenuli arbitraže. Sad, onu posljednju informaciju koju imamo je da Slovenci traže od Republike Srpske 1,5 milijardu maraka zbog izgubljenih sporova, zbog arbitražnih sporova. I sad su na pomolu i neki novi problemi i novi troškovi. Kako će se Republika Srpska izboriti sa tim? Ili možda da se postavi pitanje u jednom drugom smjeru. Da li Republika Srpska razmišlja kada sve to dogovara i ugovara, šta će biti kasnije? Jer možda da se više mislilo i pazilo, ne bismo došli do ovoga. Pa jasno da tu troškovi arbitraže, izgubljeni sporevi možda najbolje osvjetljava funkcionisanje institucija i vas i u Republici Srpskoj. Evidentno je da tu imamo i neodgovornost zato što se obavezama koje su preuzete pristupa neodgovorno i od strane menadžmenta javnih preduzeća i od strane pojedinačnih ministarstava, od strane vlade Republike Srpske. Zatim tu je apsolutno u pitanju i netransparentnost. Ako nismo mogli utjecati na te sporove koji su nastali u bivšoj Jugoslaviji, imamo dosta novih koncesija koje su date posle građanskog rata i koji su povučeni, oduzeto je koncesijno pravo mnogim nosiocima toga prava. Ušlo se arbitraže gdje se gube značajne sporovi. Čini mi se da tu dosta ima i koruptivne aktivnosti. Samo primjer izdatih koncesionih dozvola za hidroelektrane po nižim cijenama, pa se nakon toga vlada pojavljuje da otkupi ta koncesijna prava po višestruko većim iznosima. I reklo bi se da upravo na ovim primjerima nekoliko mjeseci Republika Srpska je samo po osnovu tih arbitražnih sporova sa dvije kompanije u Sloveniji izgubila preko 300 miliona konvertibilnih maraka. U najavi su nove arbitraže, 780 miliona, opet slovenačka elektroprivreda, pa najava hrvatske elektroprivrede, tužba i spor sa Gackom. Dakle, približavamo se ciframa od milijardu ili preko milijardu konvertibilnih maraka. Većina tih sporova se gubi. Prisutno je očigledno i neznanje po ovom osnovu. Ne možete ulaziti u sporove koje gubite. Oni koji su trebali da procijeni realnost morali su predložiti dogovor sa povjeriocima, ne značajne troškove i tužbi, i plaćanje kamata, zateznih kamata. I dakle, ovaj sistem, odnosno arbitražni sporovi i presude pokazuju da jedan kolaps pravosudnog sistema, odnosno pravne države unutar Republike Srpske, po osnovu tih stotine miliona konvertibilnih maraka koje su izgubili, do sada nije bilo ni jedne istrage, ali ni odgovornosti, što znači da se stvaraju pretpostavke da se nastavi sa takvim ponašanjem. Da, ako se nešto ne spriječi, onda je to kao podrška, možete nastaviti dalje. Apsolutno tako. Dakle, ne može se baciti novac od nekoliko stotina miliona korintskih maraka da nema nikakve istrage po tom osnovu. A do sada je bilo tako i to je poruka da se može nastaviti s takvim neodgovornim ponašanjem. I kad svi mi se poplaćamo to, ako je moguće da poplaćamo, kako vidite Republiku Srpsku? Da li svake godine da će biti sve teže ili ima nade da se to malo izniveliše? Ne možemo reći baš popravi i da bude dobro, ali da bude malo bolje. Pa teško je zato što se otvaraju kad bi ti procesi neodgovornih odluka i dozvola koncesionih
stali, onda bi vjerovatno stvorili se uslovi da manje imamo tužbi u narednom vremenskom periodu. Međutim, završetkom jednih arbitražnih sporova otvaraju se drugi i nastavlja se takvo ponašanje. Dakle, nemamo prekid takvih ponašanja i mi stalno bilježimo te deficite u mnogim sektorima. Evo, dakle, uzmimo penzioni fond. Ranije, prošle godine je bilo potrebno da iz redovnih budžetskih prihoda se obezbedi nekih 10 do 15 miliona na mjesečnom nivou, da se dopune doprinosi koje nisu dovoljni za isplatu penzija. Evo, majske penzije u bruto iznosu trebalo je 150 miliona konvertibilnih maraka za njihovu isplatu, a izvorni prihodi doprinosa za PIO su 120 miliona. Dakle, sad trebamo 30 miliona mjesečnom nivou iz budžeta da usmjerimo da bi isplatili penzije. Dakle, ranije 10-15 miliona, sad 20 do 30 miliona. I takvi su deficiti u fondu zdravstva. Može li se to odraziti, ali baš odraziti na građane, na penzionere, da penzija zakasni, da se nešto smanji, da bude nekih... Pa stvar je prioriteta. Ja ne vjerujem da će jedna vlada smjeti da pomjeri isplate prema penzionerima i da to... Posebno ne u ovoj godini. Jeste, ali će sigurno morati da smanji neke izdatke. Koliko mi je poznato, izdaci, odnosno plaćanje dobavljača je ozbiljno ugroženo u ovih pola godine. Mnogi dobavljači nisu isplaćeni. Duguje se i za električnu energiju, za vodu, za ostale materijalne troškove. Taj dio se pomjera, a prioritetno se postavljaju isplate penzija i plata budžetskih korisnika. I taj segment će manje da trpi, ali će mnogi drugi sektori obaveze prema privredi, posticaje prema privredi, ono čega jeste budućnost. Tako da ta atmosfera i ta situacija deficita će ugrožavati normalni rad i poslovanje i uopšte ekonomsku aktivnost i budućem vremenskom periodu. Otplate koje procjene imamo i do 30. godine neće padati. Obaveze po osnovu kredita i troškova kredita, kamatnih stopa, neće padati ispod milijardu konvertibilnih maraka. To je ogroman novac. Dakle, taj novac se mora planirati da bi izvršili obaveze za potrošnju raniju koja je bila veća nego što su bili izvorni prihodi. I takvo ponašanje, i treba vremena dakle, da se promijeni takvo ponašanje, a pogotovo će trebati vremena ako nemamo promjena takvog ponašanja. Evidentno vidimo da nema takvih promjena. Nastavlja se raditi onako kao što se radilo i imamo izjave onih koji su kreirali ekonomsku politiku da je to dobro, da je stanje nikad bolje. Začuđujuće, mislim, takve izjave, nerealne, potpuno neosnovane izjave. Možda jedno najteže pitanje za ekonomistu koji se razumije u sve to. Kako danas žive građani? Pa vrlo teško. Evo, dakle, kad pratimo samo ovaj segment rasta cijena i inflacije, istina, inflacija se smiruje, ide prema dole. Nije to više dvostruke cifre. Dakle, pala je ispod 10%. U Republici Srpskoj je procijenjeno na 2,5% u 4 mjeseca. Dakle, ona još nije ni kod nas, ni u okruženju postavljena onaj ciljani okvir. Obično se ciljana inflacija postavlja maksimalno 2%. Procjene Evropske banke jeste da možemo iduće godine očekivati stabilizaciju i vraćanje rasta cijena u ciljane okvire. Međutim, problem za Republiku Srpsku je što ti inflacioni udari koji su bile u prethodne dvije godine i koji se nastavljaju ove godine su posebno zahvatile sektor ishrane. Hrana je zaista imala najviše stope rasta. Hrana je čak rasla više nego što su rasli cijene nafte i energenata, s obzirom da izdaci naše strane išle u prosjeku, negdje 45-50% jesu izdaci za hrane. Za hranu, znači, stanovništvo u tom odnosu i imajući situaciju da su cijene hrane evropske ili iznad evropske, ili mnogi naši građani koji dolaze iz inostranstva, koji rade tamo, se začude da cijene mnogih proizvoda hrane su ovdje veće nego u Njemačkoj, Austriji i drugim evropskim zemljama. Imamo, dakle, evropske ili veće cijene hrane od evropskih, a imamo te balkanske plate, taj ogroman raskorak mora da znači da stanovništvo loše živi i da
je standard stanovništva izuzetno ugrožen. A uvijek tu dođemo do neke zabune. Povećala se plata, minimalna je povećana, rastu plate, ali nigdje u istoj vijesti ne možemo naći rastu plate, ali rastu i rashodi, jer konstantno kad dođete u obični market sve je duplo skuplje i samim tim ta plata se izgubi. Jasno. Vrlo brzo. Pa upravo analiza koju su radili u vladi Republike Srpske, efekata povećanja minimalne cijene rada koja je urađena od 1. januara sa 700 na 900 konjunkturnih maraka, upravo su pokazali tako nominalno i prosječne plate su povećane. Možda jedini pozitivan efekat takve mjere je bilo punjenje budžeta. Jer, naravno, porezi i doprinosi koji se plaćaju na 900 konjunkturnih maraka su mnogo veći nego na 700 maraka, a svi drugi efekti su izostali. Plate ipak, ako su minimalna cijena rada povećana, cijene su mnogo brže rasle, tako da nije došlo povećanje standarda ni onih kategorija radnika koji su na minimalnom nivou. Pojačana je uranilovka, dakle u mnogim preduzećima danas imamo situaciju da nema razlike u platama između najniže stručne spreme i visoke stručne spreme. Procjene sindikata govore da oko 35% zaposleni je sad na minimalnoj cijeni rada. Znači, potpuno je poremećen sistem raspodjele, ali to je rezultat jedne političke odluke, jer iza takve odluke nije stojala ekonomska logika i ekonomska procjena, nego politička odluka da se jednokratnom odlukom poveća minimalna cijena rada od 700 na 900 konvertibilnih maraka. Ona zaista treba da bude na tom nivou, ali jednostavno da bi povećali plate, potrebno je da povećate proizvodnju i prihode. Ili mora postojati osnova za isplatu povećanih plata. Mi to nismo imali u prošloj godini, tako da jedna populistička mjera, politička mjera je više donijela negativnih elemenata nego pozitivnih. Povećani su i troškovi proizvodnje i možda jedna od najvažnijih ekonomskih kategorija, izvoz. Pored visokih stopa pada u prošloj godini od 14%, je nastavio da pada i ove godine. Znači, u 4 mjeseca ove godine pad izvoza je negdje oko 8%. Uvoz se povećava, naravno, preko 7% i onda imamo te stalne deficite u oblasti spoljnotrgovinske razmjene. Na nivou Bosne i Hercegovine očekuje se ove godine da ćemo više uvesti robe od izvoza u vrijednosti od 12 milijardi konvertibilnih maraka. Mora se to platiti. Znači, takav uvoz se mora platiti iz nekih drugih izvora. I normalno da izvori mogu biti krediti i doznake naših radnika iz inostranstva ili rasprodaja i neke imovine, stranih investicija nemamo. Dakle, u ekonomiji računi moraju i bilansi moraju se izjednačiti. Prihodi moraju da se odgovaraju rashodima. Sve ostalo su deficiti i dugovi koji se moraju plaćati iz neke buduće štednje. Čini mi se da je ekonomija neiscrpna tema i da bismo mi mogli pričati još, čini mi se, 5 sati minimalno i ne bismo sve teme iscrpili, ali za ovo jutro vama hvala i vidimo se i tokom ove godine. Tako još u narednim pričama. Vidimo se. Hvala i vama.